godine su samo broj i Novak Đoković je igrač koji to pokazuje u teniskoj istoriji. Čak i sa 36 godina starosti, protiv nekih od najtalentovanijih mladih igrača na svetu, sa Rafaelom Nadalom koji se zbog povrede povukao, a Federerom koji se povukao iz tenisa pre 2 godine, Đoković je taj koji je favorit i koga žele svi da pobede. Tako je bilo i pre poslednja 4 Grand Slema, a isto ostaje i ove 2024. godine na otvorenom prvenstvu Australije, prvom Grand Slemu u sezoni, kada je danas Novak Đoković izašao na centralni teren i počeo odbranu svoje titule. Ovaj Grand Slam je Novakov omiljeni turnir. Standardno velika podrška sa tribina sa velikim brojem Srba koji prate svaki meč uz gromoglasnu podršku je prisutna svake godine. Australijska vrućina koja Novaku izgleda ne smeta, jer činjenica je da do sada Novak nijednom nije izgubio u polufinalu ili finalu na otvorenom prvenstvu Australije. Ukupan nagradni fond na prvom Grand Slamu sezone će biti čak $86,5 miliona. To je 13% više nego prošle godine. Pobednici u muškom i ženskom singlu će dobiti po $3.150.000. Vredno je i osvrnuti se na cene karata. Na primer, prvo kolo u večernjem terminu u Rod Laver areni bi vas koštalo $250 po karti, ako želite da gledate Đokovića. Cilj organizatora je da ove godine privuku 1 milion posetilaca. Prošle godine je turniru prisustvovalo skoro 840.000 ljudi. Ove godine turnir je po prvi put počeo u nedelju, čime se trajanje turnira produžuje za 1 dan, tako da će trajati 15 dana. Današnji dan nije bio preterano vruć, jer tokom ovog Grand Slema vreme u Melbourneu zna da dostigne 35 ili čak 40 stepeni u nekim danima, što očito predstavlja problem za igrače koji nastupaju tokom dana na ovogodišnjem turniru, jer pod tim uslovima temperatura na samom teniskom terenu zna da pređe 50 ili čak 60 stepeni. Jelena Dokić je potvrdila da će se vratiti kao komentator na ovom Grand Slamu, jer je ranije to bilo neizvesno kada je svoje obaveze otkazala u Adelaidu zbog nekih hitnih problema sa zdravljem. Naime, imala je viralnu infekciju. Pre početka prvog Grand Slama sezone, u četvrtak je u Rod Laver areni održana egzibicija sa Novakom Đokovićem i prijateljima, kojoj su prisustvovale neke od poznatih ličnosti Australije. Među njima je bio Steve Smith, veoma poznati australijski kriket igrač, zatim Peter Bol, Jackson Won i Arina Sabalenka u Rod Laver areni. Smith je zaigrao tenis dok se Đoković oprobao u kriketu na ovoj egzibiciji koja je organizovana kao dobrotvorni događaj. U večeri prepunoj sa akcijom, Đoković je trčao sa Peterom Bolom, australijskim atletičarem na duge staze, zatim je pokazao svoje košarkaško umeće, prisno razgovarao sa Nikom Kyrgiosom, gde je iskoristio priliku da mu se lično zahvali za retku podršku koju je dobio tokom neslavne posete Australiji, kada je bio deportovan zbog nevakcinacije, a čak se popeo i na sudijsku stolicu u Rod Laver areni. Desetostruki osvajač australijskog Grand Slema se potvrdio kao kralj Melbourne Parka tokom večeri sa Novakom i prijateljima. U egzibicionom setu je pobedio Stefanosa Cicipasa, a ovo je bila repriza prošlogodišnjeg finalnog meča. Čak se odlično pokazao i u invalidskim kolicima, dok je pomogao da se prikupe $100.000 za fondaciju otvorenog prvenstva Australije. Naravno, ovaj događaj nije mogao da prođe bez nekoliko hiljada Srba koji su jedva sačekali priliku da vide Đokovića i prisustvuju ovom događaju.
opasnije. Srpska folklorna grupa iz Melburna je takođe prisustvovala. Naravno, srpski folkloraši su se pojavili u tradicionalnim srpskim narodnim njošnjama i prikazali splet kola na centralnom terenu u Melburnu. Tu priliku Novak nije propustio, jer je i on zaigrao kolo sa njima. Mečevi su zvanično počeli na otvorenom prvenstvu Australije, prvom Grand Slamu u sezoni, sa prvim rezultatima koji su već počeli da stižu. U muškom singlu, Australijanac Adam Walton nije uspeo da pruži mnogo otpora protiv italijanskog igrača Matea Arnaldija i meč je izgubio u 3 seta. U međuvremenu, broj 4 na svetu Jannik Sinner je pobedio Holanđanina Botika van de Zandschulpa, takođe sa 3:0 u setovima. Marin Čilić je izgubio u prvom kolu od mađarskog igrača Marosana u 4 seta sa 3:1. U ženskom delu žreba, broj 28 na svetu, Lesija Curenko je pobedila Luciju Bronzetti sa 2:1 u setovima, dok je Kanađanka Leila Fernandez sa lakoćom izašla na kraj protiv Sare Bejlek i pobedila u 2 seta. Novak Đoković predvodi naslove prvog dana turnira u svom večerašnjem meču prvog kola protiv hrvatskog kvalifikanta i 178. igrača na svetu Dine Prizmića.